Ovdje smo obišli u ovu intenzivna nega kliničkog centra i urgentnog centra Niš. Ovdje se nalazi 13 pacijenata, od toga njih 8 je maloletno. Radi se o pacijentima koji imaju oko 16 godina. Dva pacijenta, odnosno jedna djevojka 16 godina i jedan momak, također 16 godina, su i dalje životno ugroženi. Djevojka ima izuzetno ozbiljne povrede centralnog nervnog sistema. Neurohirurzi su operisali, ona je i dalje u komi. Dečko ima ozbiljne povrede kičme, gornjeg dela kičme. I to su za sada najteže povređeni pacijenti koji su ovdje. Nastavlja se borba za njih dvoje. Što se tiče ostalih pacijenata, u ovom momentu možemo da kažemo da su oni stabilni. Po onome što je do sada urađeno od dijagnostike, a urađeno je sve što je neophodno, kod njih ne očekujemo neke ozbiljnije promjene stanja. S tim što moram da kažem, još jedan pacijent je u operacionoj sali, čekamo da izađe, to je kombinovana povreda i ekstremiteta i unutrašnjih organa, tako da tu još uvijek ništa ne možemo da kažemo, da taj pacijent ne izađe iz sale dok se njegovo stanje ne stabilizuje, pa tek onda da se da informacija. Ono što smo se mi ovde svi dogovorili, ovde je bilo stanje kako je bilo, ovi ljudi koji su ovde apsolutno i maksimalno su odgovorili na izazov koji je bio jutros. Ne znam da li je slična nesreća skoro bila u Srbiji sa u istom momentu 30 teško povređenih pacijenata koji su došli ovde. Odradili su svoj posao. Ono što je dogovor, bit će pojačane dežurne ekipe, neće ljudi ići kući, ostaće pored ovih pacijenata. U slučaju da bilo dolazi do kakve promene, da mogu u istom momentu da reaguju, da uđu u salu i da odrade sve što treba.